Same lokacije središnje Istre su bile jako zanimljive i u pogledu produkcije same, jer ovisno o tome, konkretno recimo nalazili smo se u Pazinskoj jami i baš nismo očekivali takav challenge i nismo očekivali da će nam sam posjet toj lokaciji biti toliko fantastičan. Slaps opet je isto bio fantastičan i priča za sebe i naravno da smo spuštali svu opremu dole i da nismo htjeli ništa snimati gore jer smo htjeli samim kadrovima i cijelim ambijentom nekako pružiti drugačiju sliku Sopota. Samo snimanje, odabirom statista, kostima, nekakvih rekvizita. Pa bilo je posebno zanimljivo što smo neke kostime i baš kreirali i šivali. Evo i ovom prilikom možda da se zahvalimo kostimografkinji Kristini Nefat koja nam je to ono super ekspresno i jako lijepo napravila. Središnja Istra ima dosta legendi, mitova i tako dalje, tako da smo pokušavali nekako taj dio implementirati u film i napraviti nekakav mističan, nekakav malo drugačiji pristup turističkom filmu. Mislim da smo se dosta odmaknuli od ostalih turističkih filmova zbog toga što smo koristili elemente koji nisu tipično u turističkim filmovima, to su poji, takozvana vrtnja vatre, ples na svili, suvremeni ples, i mislim da su baš upravo te stvari dale nekakav takozvani touch koji je taj film čini na neki način posebno.